Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona ove godine je planiralo izdvojiti 800.000 konvertibilnih maraka za projekat koji će se realizovati kao poticaj za brže zapošljavanje boračke populacije. Riječ je, kako kaže resorni ministar, o jednom malom koraku ka pomoći ovoj kategoriji stanovništva. Tender za odabir banke je već raspisan, a nakon završetka ove procedure slijedi i objava konkursa. Planiramo otprilike da to bude 500.000 privrednicima, poslodavcima koji bi zaposlili pripadnike boračke populacije, a neki 300.000 maraka kao kreditna sredstva za samozapošljavanje boračke populacije. Riječ je o dodjeli beskamatnih kreditnih sredstava. Naime, nakon što je vlada Tuzlanskog kantona donijela program korištenja sredstava za realizaciju dopunskih prava korisnika boračko-invalidske zaštite u 2015. godini, resorno ministarstvo je započelo sa planiranim aktivnostima. S obzirom na stanje u kojem se nalazi boračka populacija, određena su novčana sredstva za pomoć pri zapošljavanju, pa je tako ovaj konkurs u Tuzlanskom kantonu po prvi put planiran ove godine. Ugovorom će biti definisane obaveze poslodavaca. Da moraju primiti pripadnike boračke populacije, da moraju držati barem dok traje ugovorni odnos, to će biti vrlo povoljni krediti sa 2 godine grejs perioda, sa 6-7 godina otplate. Dakle, i ovi privrednici, poduzetnici ne mogu nigdje dobiti jeftinije pare, da tako kažem, nego što će to dati ministarstvo. Ministar Skopljak dodaje da vjeruje da će uslijediti dobar odziv poslodavaca. Sada slijedi odabir banke sa kojom će se izvršiti realizacija projekta. Neka smo pravila prilagodili i vjerujem da će biti zainteresovani banaka koji će nam se javiti na ovaj postupak. Iako je ovogodišnji budžet Tuzlanskog kantona blago rečeno skroman, resorno ministarstvo nastavlja realizaciju brojnih projekata pomoći pri zapošljavanju ove kategorije stanovništva, među kojima je i angažovanje pripravnika. Prema planu vlade Tuzlanskog kantona za ovu godinu, Ministarstvo za boračka pitanja je strateški opredjeljeno na zaštitu prava boraca i članova njihovih porodica kroz podršku u zdravstvenoj zaštiti, zapošljavanju, stambenom zbrinjavanju, stipendiranju i kreiranju uslova za obavljanje pripravničkog volonterskog staža.